Zašto upisati gimnaziju Pula? Gimnazija Pula poštuje različitosti. Cijeniti će vas se kao individu i sportaša. Imate li bilo koju inovativnu ideju, gimnazija Pula će biti otvorena. Vidimo se na školskim hodnicima. Upiši gimnaziju Pula te dokaži sebi i ostalima da znanje i sport idu zajedno. Kao član športskog školskog društva Gimnazijalac, predstavljaj svoju školu, ali i grad po cijeloj državi, Europi i svijetu. Vidimo se u gimnaziji Pula. Zašto upisati gimnaziju? Zato što ćete moći nadograđivati svoje znanje uz mnoštvo predivnih profesora koje gimnazija ima, te na posljedku moći upisati fakultet koji god da odaberete, bez obzira na vaš smjer. Evo, ja sam išla u jezičnu gimnaziju, te bez obzira na to uspješno sam upisala farmaciju. Sklopit ćete mnoštvo prijateljstva, a i putovat ćete diljem zemalja Europe, kao što su Luksemburg, Francuska, Belgija, Njemačka, Švicarska, Španjolska, a možda završite i u Americi kao što sam i ja. Istina je, malo ćete više truda morati uložiti i puno više učiti, no ne bojte se, profesori su tu da vam pomognu, a i vi ćete naučiti kako učiti, stoga ne bojte se, upišite gimnaziju. Zašto u gimnaziju? Putuješ Europom i voliš svoj zavičaj. Usvajaš univerzalno znanje i dobro se pripremaš za maturu. Možeš pomagati ljudima, biti dio plesnog kluba i glumiti u predstavama. Vidimo se u gimnaziji Pula. Ako si svjetovnjak i ako te zanimaju brojna životna polja, gimnazija je pravo mjesto za tebe. A posebice ako voliš pomagati, upiši se u volonterski klub i tamo ćeš pronaći mjesto za sebe. Tako da upiši gimnaziju i napiši svoju priču. Vidimo se početkom sljedeće školske godine. Gimnaziju u Puli upiši, jer ovdje možeš glumiti u predstavama i slobodno se izražavati. Vidimo se u gimnaziji Pula! Dobar dan. Pitate se zašto upisati gimnaziju Pula? Sad ću vam ja reći. Prvo, bit ćete ekstremno spremni za maturu. Drugo, moćete putovati po cijeloj Europi, a možda i negdje dalje i bit ćete okruženi ambicioznim ljudima. I treće, moćete biti dio startup tima, plesnog tima i mnogih drugih. I naravno, imat ćete najbolju šipku u Puli. Upišite gimnaziju Pula. Vidimo se. Zašto gimnazija Pula? Pa zato što uz klasično učenje imate priliku razvijati svoje talente kroz brojne aktivnosti i projekte koje škola omogućuje. Također potiče vas na izražavanje vlastitog mišljenja i poštivanje različitosti. Ja sam studentica socijalnog rada i svoju bih školu preporučila svakome tko želi obogatiti svoje srednjoškolske dane na jedan poseban način. Zašto upisati gimnaziju? Kao sportaš u gimnaziji sam dobio razumijevanje i podršku svih profesora, a kao učenik sam stekao sva opće obrazovna znanja zbog kojih sam uspješno maturirao i upisao fakultet koji sam želio. Osim toga, stekao sam puno prijatelja i nezaboravno iskustvo. Za mene gimnazija je bila pravi izbor. Zašto upisati gimnaziju? Pa za početak, gimnazija pruža širok spektar znanja i odlična je odskočna daska za svaki fakultet. Osim toga, pruža svojim učenicima mogućnost da pokažu svoje talente kroz razne klubove. Ja sam upisala sociologiju i komunikologiju, te se kasnije mislim opredijeliti za odnose s javnošću, te mislim kako mi je gimnazija bila odlična baza i kako je doprinijela mom uspješnom upisu na željeni fakultet. Zašto upisati gimnaziju? Zato što vam daje širok spektar znanja i možda nešto što vam se danas ne sviđa bude baš ono što će vas zanimati sutra. Upravo zbog te širine i profesora koji su mi omogućili da spoznam svoje strasti, ja sam danas studentica primijenjene kemije, zato upišite gimnaziju. Pa, odgovor na to pitanje je vrlo jednostavan. Odgoj. Gimnazija je škola koja će definitivno najbolje odgojiti djecu. Mlade ljude koji će kasnije postati odrasli ljudi koji će ići u život i držati, to jest graditi državu i društvo na svojim leđima. Zato mislim da je gimnazija najbolja škola za upisati jer definitivno najbolje odgaja učenike i mlade ljude. Ćao, ja sam Rea. Studentica sam 4. godine Medicinskog fakulteta u Zagrebu i bivša učenica Pulske gimnazije. Gimnazija mi je istovremeno dala dobro znanje i temelje, pružila širinu i usmjerila me da odaberem pravi studij za sebe. Uz to, cijenila je moje intenzivno bavljanje plesom. Postani ti gimnazijalac.
Ako voliš debatirati, zanima te kako radi država i na koji način funkcionira Europska unija, upiši se u Gimnaziju Pula. Proputuj Europom, upoznaj različite europske institucije i uključi se u brojne međunarodne projekte. Vidimo se u Gimnaziji Pula.